من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد Poštovana braćo, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu i poslan selam našoj braći koja nas slušaju preko Pal Talka. Večeras govorimo o ispravnom islamskom vjerovanju, el aqidatu sahiha, el aqidatu islamijetu sahiha, ispravno islamsko vjerovanje. I govorimo o razlici između Allahovih evlija i šeitanovih evlija. Između Allahovih štićenika i šeitanovih štićenika. I također naglašavamo da ovo što obrađujemo od ovih tema, od ove tematike, prenosimo iz knjige koja se odnosi i koja govori o ahidi, ispravnom islamskom vjerovanju od šejhul islama ibn Tejmije. To su izabrane fetve iz njegove Međmul fetava, odnosno zbirki fetvi. Šejhul islama ibn Tejmije spominje razliku između Allahovih evlija i šeitanovih evlija. I znači to su odlike po kojima se razlikuje svaka od ovih strana koje su ovdje spomenute. I to sve u svjetlu i okrilju Allahovi subhanahu wa ta'ala riječi: Hel unebbi'ukum ala men tenezzelu šejatin tenezzelu ala kulli effakin athim yulkune sema'a وَأَكْثَرُهُمْ كَاذِبُونَ. Hoćete li da vas obavijestim o onima ili onome kome dolaze šeitani, kome se spuštaju šeitani? Spuštaju se svakome onome koji je griješni lažov, onaj koji potvara. يُلْقُونَ السَّمَعَ, oni osluškuju, nastoje da dobiju informacije, znači osluškivanjem prisluškuju. Wa aktheruhum kadhibun, a većina njih su lažovi. Kada se govori ovim riječima oni prisluškuju, vi znate poznati hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome se kaže da šejtani prisluškuju nebeske vijesti, odnosno obavijesti, informacije, pa ih prenose i onda ih donose sihrbazima, vračarima, oni to koriste i sa tom jednom istinom koja se objavi s neba, jeli, ili informacijom koju uhvate, onda se to pomiješa sa hiljadu ili sa stotinu različitih neistina. Ovo su ajeti koji pojašnjavaju ko su to šeitanove evlije. A što se tiče evlija milostivog Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ela inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Uistinu, za Allahove štićenike neće biti straha niti će se oni žalostiti. To su oni koji vjeruju i koji su bogobojazni. Znači ovdje se opisuju šejtanove evlije. I onaj koji je dobio ovaj opis da je šejtanova evlija, neminovno kod njega mora biti laži, mora biti kod njih suprotstavljanja šerijatu. Kod sebe imaju grijeh, potvoru, onoliko koliko su se suprotstavili Allahu subhanahu wa ta'ala naredbi i zabrani s kojima je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem od svoga gospodara. To se naziva ahval šejtanije. To su šejtanska stanja ili šejtanski događaji i njihove okolnosti. Ahval šejtanije. A sve je to razlog ili rezultat, bolje rečeno, njihove zablude, njihovog širka, njihove novotarije, njihovog neznanja, njihovog kufra. I sve ove stvari, ukoliko se nađu i znamo za čovjeka da je šejtanova evlija,
ili se predstavlja kao evlija, da je Allahu evlija. Ukoliko se nađu kod njega ove stvari koje smo ovdje spomenuli, širk, dalalet, odnosno zabluda, bidat, novotarija, džehl, kufr i tako dalje, sve su to znakovi da taj čovjek u stvari nije Allahov evlija, nego da je to šeitanov evlija. Zalutala neznalica, džahil, misli da određene stvari koje se pojave kod onih za koji se kaže i za koje se govori da su Allahu evlije, da je to rezultat njihovog imana i njihovog evlijaluka, to jeste njihove bliskosti i zaštite od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, da to sve ukazuje na njihovo vjerovanje, na njihov iman. Pa kada se pojavi neki čovjek, ima nekako čuda kod sebe, nad naravnosti, ono što nije nama uobičajeno, oni ljudi koji ne znaju razlikovati istinu od neistine, koji ne znaju šta su to šeitanove evlije, šta su to Allahove evlije, odmah pritrče i kažu ovo je evlija, misleći da je to Allahove evlija, i oni smatraju da je to što im se dešava rezultat upravo njihovog imana, njihovog takvaluka i njihovog evlijaluka, to jeste njihove bliskosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato što kažemo ovaj el džahilu dal, neuki, neznalica, zalutali neznalica, ne zna razlikovati, kod sebe nema mjerilo po kojem razlikuje Allahove evlije, to jeste evlije milostivog, od evlija šeitana. Također takav ne poznaje ni ova stanja, šeitanska stanja, kojima ukazuju i dokazuju na taj evlijaluk. Pa kažemo da i nevjernici i mušrici i ehlul kitabije mogu imati takva stanja. Mogu imati stanja nadnaravnosti. Samo je sada, draga braćo, pitanje jesu li to stanja nadnaravnosti u skladu sa Allahovom subhanahu wa ta'ala voljom i zadovoljstvom, ili su to stanja nadnaravnosti koje se nazivaju ahval šeitanije, to jeste šeitanska stanja i okolnosti. Pa kaže se da ovakve nadnaravnosti, šeitanske nadnaravnosti, ovi ljudi kao što su mušrici, nevjernici, ehlul kitabije, da znači sam ehlul kitabije, mušrici, mogu imati jača ta stanja, jače te nadnaravnosti nego što ih imaju oni koji se pripisuju islamu. Nego što ih imaju oni koji se pripisuju islamu. Šta to znači? Znači, određeni čovjek se pripisuje islamu, ima određene nadnaravnosti, kaže se za njega da je evlija i on je u stvari šeitanova evlija. Ali njegova ta šeitanska stanja su uveliko manja u odnosu na koja? Stanja ehlul kitabija, mušrika i ostalih nevjernika, zato što su oni u većem dalaletu i njihova nadnaravnost u tom pogledu izgleda veća i jača. Znači, kada mušrici, nevjernici i ehlul kitabije imaju ova stanja, ali to ne nalaže da oni imaju iman, odnosno vjerovanje, a kamoli evlijaluk. Znači, evlijaluk je stepen iznad samoga imana. To je stepen privrženosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, kada mušrici to imaju, kada to nije posebno određeno samo za njih, zna se da Allahu evlije su iskreni vjernici, da su to ljudi koji su bogobojazni i da oni, one keramete i počasti koje dobiju od Allaha subhanahu wa ta'ala, to je rezultat i to je plod njihovog imana i njihovog takvaluka, a ne plod njihovog širka, njihove novotarije, odnosno bidata, i njihovog fiska, odnosno griješenja. Znači, ovdje su saznali za taj parametar po kojem razlikujemo šta su to Allahove evlije, šta su to šeitanove evlije. I kada čovjek dođe i kaže da je on Allahove evlija, a kod sebe ima kufra, bez obzira što se deklariše kao musliman i pripisuje se islamu, kod sebe ima kufra, kod sebe ima džehla, kod sebe ima različitih stanja koja nisu
pohvalna po islamu. Mi znamo da to nije Allahu evlija, nego da je to šeitanu evlija. Bez obzira što on ima kod sebe nadnaravnost. Nadnaravnost u tom smislu nije mjerilo. Nije mjerilo po kojim se razlikuje Allahu evlija od šeitanu evlije. Nego parametar je tu, znači iman i takvaluk. Ako ima imana i takvaluka, onda je to znak iskrene privrženosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako nema imana i takvaluka, onda ima širk, ima kofr, ima džehl, ima zabluda, a sve su to pokazatelji i znakovi da je čovjek šeitanov evlija. Zato su naši ispravni prethodnici govorili, ako vidite čovjeka da hoda po vodi, to je jasna stvar, ili da leti u zraku, nemojte vjerovati da je to nadnaravnost, da je to keramet od Allaha subhanahu wa ta'ala, da je on evlija, sve dok ne vidite kako izgledaju njegova djela, dok ih ne usporedite sa Allahovom knjigom i sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ta nadnaravnost, ona je samo plod, ona je samo posljedica, ali ona može biti plod i širka i kufra, a ujedno može da bude i plod, odnosno s druge strane da bude i plod imana, odnosno takvaluka. I po imanu i takvaliku razlikujemo šeitanove evlije od Allahu subhanahu wa ta'ala evlija. Zatim šejhul Islam ibn Tejmije spominje razliku između evlija jednih i drugih, to jeste šeitanovih i Allahu evlija, ili shodno načinu njihove upotrebe tih nadnaravnosti koje imaju. Pa kaže: وأكابر الأولياء إنما يستعملون هذه الكرامات بحجة للدين. Znači, velike evlije, pravi Allahu subhanahu wa ta'ala odabranici i štićenici, koriste ove nadnaravnosti kao dokaz za svoju vjeru. Argument vjere. Ili zbog potrebe muslimana. والمقتصدون, a to su oni koji su na manjem stepenu od ovih velikih evlija, imaju znači one evlije koje su na manjem stepenu, znači oni to upotrebljavaju u mubahatima, to jeste u dozvoljenim stvarima. Međutim, šta se može desiti? Ima oni koji upotrebljavaju i koriste i pomažu se tim nadnaravnostima u griješenju. Takvi ljudi su zalimun li nefsihi. Oni sami sebi nanose nepravdu, oni prelaze granice koje Allah subhanahu wa ta'ala postavio. Iako, kaže, može biti razlog nastanka tih nadnaravnosti iman i takvaluk. Pa šejhul Islam ibn Tejmije pojašnjava to jednim primjerom da nam bude svima jasno. Kaže: onaj ko se bude borio protiv neprijatelja, znači u borbi, u džihadu, pa onda zadobije ratni plin i onda ga potroši u pokornosti šeitanu, kaže, ovaj imetak, iako ga je postigao putem dobroga djela, on ga je utrošio na putu i u pokornosti šeitanu. I sigurno da će trošenje takvog imetka se njemu vratiti sa lošim posljedicama. E tako isto i sa onima koji, šta? Koriste možda nadnaravnosti u griješenju. I to se može desiti. To je ovaj treći stepen, zalimun li nefsi. Oni koji prema sebi samima čine nepravdu. Za razliku od onih koji su na najvišem stepenu, ekabirun eulija. To su velike evlije. Ima onih koji su na manjem stepenu, znači na srednjem stepenu. Ima onih koji zalimun li nefsihi. To su oni koji prema sebi čine nepravdu. Ibn Tejmije je ovo uzeo iz riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, koji razvrstava muslimane na tri skupine, koji kaže: summa awrasna al-kitaba alladhina istafaina min ibadina. I mi smo poslije knjigu dali u nasljeđe onima koje smo odabrali od naših robova. Faminhum zalimun li nefsihi, pa ima onih koji čine nepravdu prema sebi. Wa minhum muqtasid, ima onih koji su, znači, umjereni, osrednji, bolje rečeno. Wa minhum
sabikum bil hajrat, a ima onih koji prednjače po dobro. Oni koji prednjače po dobro prema ovom razvrstavanju šejhul islam ibn tejmije su ko? Ekabirul evlija, odnosno one velike, velike evlije. I dalje šejhul islam ibn tejmije nastavlja i kaže, šta kaže onda tek reći ako je povod, ako je povod za te nadnaravnosti koje se dešavaju, za ta čudesa, šta reći ako su povod tome kufr, širk, fisk, griješenje, isjan, nepokornost. Vi znate, svaki sihrbaz počini i nepokornost i veliko griješenje i kufr i širk da bi postao sihrbaz. I onda pokaže kod sebe nekakva čudesa, jel tako? I ljudi ga nazovu evlijom. E šta tek onda reći za takve koji su došli do tih nadnaravnosti putem čega? Putem, znači, griješenja, putem širka, putem kufra. Za razliku od onoga koji je upotrijebio nadnaravnost u samome griješenju, pa je šejhul islam Tejmije naveo ovaj primjer. I ovakav postupak, oni koji su došli do nadnaravnosti, do čudesa, na ovakav način, putem kufra i širka, kaže, takav postupak poziva na drugi kufr, na još veći fisk i na još veći isjan, odnosno nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato su imami, kaže šejhul islam ibn Tejmije, priznavali i govorili da većina ovakvih ljudi koji imaju te nadnaravnosti, a podloga tih nadnaravnosti osnovno dolazi od širka i od novotarije, od džehla, neznanja i zablude, da većina takvih ljudi koji to ispovijedaju, u velikoj većini, znači, oni umiru u kufru, odnosno ne umiru u islamu. Ne umiru u islamu. Potom šejhul islam ibn Tejmije spominje jedan od najvećih razloga i povoda za zabludu mušrika. Zato što oni imaju nešto što vide i nešto što čuju kod svojih kipova. To je bilo poznato. Tako što budu obaviješteni o nekoj odsutnoj osobi ili tako što im se udovolji potreba, mi smo o tome prethodno govorili. Kada neko od njih vidi kabur da se rascijepio, iz njega izađe kakav šejh, pa ga zagrli, poljubi ili sa njim govori, ovakva neznalica misli da je to nekakav vjerovjesnik koji je tu ukopan, ili da je to nekakav dobri čovjek ili šejh koji je ukopan na tome mjestu. A u stvari, kaže, kabur se nije rascijepio. Govorili smo o tome. Kabur se nije rascijepio, nego je samo mu se šejtan prikazao u tome liku. Kao, kaže, kada se nekim ljudima ukaže da se neki zid rascijepio, da je pukao i iz njega izađe lik čovjeka. A u stvari to biva šejtan koji se prikazao u liku čovjeka. On njemu prikaže da je izašao iz zida. I slično tome, sve nam to, kaže, dokazuje i pojašnjava da oni koji moli vjerovjesnike i dobre ljude, znači njima upućuju dove. Njima upućuju dove. Poslije njihove smrti, kod njihovih kaburova, koji dozivaju druge mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, i oni koji također mole zvijezde i koji su uzeli meleke za one koji obožavaju i koji su uzeli vjerovjesnike za bogove mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, sve nam to ukazuje kakvi su to njihovi postupci. I o tome ajet kaže: ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم ان تتخذوا الملائكة والنبيين اربابا ايأمركم بالكفر بعد اذ انتم مسلمون. شوفك je takav da njemu nedostoji kada mu Allah dadne knjigu, kada mu dadne vlast,
kada mu dadne vjerovjesništvo, da kaže ljudima, budite moji robovi mimo Allaha, nego budite Allahu odani, rabbanijin, onako kao što ste podučavali knjigu i onako kao što ste vi učili. On vam ne naređuje, to jest Allah subhanahu wa ta'ala, da uzimate meleke i vjerovjesnike za bogove. Zar vam naređuje da budete nevjernici nakon što ste postali muslimani? Isto tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Kulidu allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-darri 'ankum wala tahwila." Reci: "Molite one za koje tvrdite da imaju osobine božanstvenosti mimo Allaha, oni ne posjeduju mogućnost da otklone od vas kakvu štetu ili da vam šta promijeni. Ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhula." To su oni koji moli. To jest Allah subhanahu wa ta'ala u drugom dijelu ajeta spominje one koji ispravno mole, to jest moli Allah subhanahu wa ta'ala i ka Allahu uzimaju ispravna sredstva. Mi smo o tome prijetno govorili prijašnjim predavanjima. Znači oni gledaju ko će biti bliži Allahu subhanahu wa ta'ala i nadaju se njegovoj milosti i boje se njegove patnje. Inna azabe rabbike kane mahdura, a od patnje tvoga gospodara treba se čuvati. Znači šejhul Islam Ibn Tejmije navodi ove ajete da bi nam pojasnio ko su ti koji dozivaju vjerovjesnike i dobre ljude. Ko su ti ljudi i da to ne priliči ni jednom dobrom čovjeku da nakon što mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao vlast ili vjerovjesniku nakon što mu je dao vjerovjesništvo da kaže ljudima budite moji robovi mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači primjeri ovoga su mnogobrojni u Kur'anu. Kur'an, odnosno Allahu subhanahu wa ta'ala riječ, zabranjuje da se doziva neko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, bilo da se radi o melekima, vjerovjesnicima ili drugim, zato što je to širk ili je to povod za širk ili je to put ka širku. Za razliku, a mi smo o tome prije govorili, kada se od nekoga traži dova ili šefat, a on je živ, kao što je bilo pitanje vezano za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo govorili da je dozvoljeno bilo dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ zatražiti od njega da uputi dovu, ili poslanika sallallahu alejhi ve sellem uzeti za posrednika u određenim stvarima, to jeste za šefađiju. Međutim, kada poslanik ili poslanici alejhimu salatu ve selamu ecmaîn umru ili presele, onda se više od njih ništa ne traži, zato što prema uvjerenju ehli sunneta od džemata nije dozvoljeno od osobe koja je odsutna ili mrtva tražiti išta, zato što mrtvi ne mogu sebi pomoći, a kamoli da mogu nekome drugome pomoći. I zato što je to širk, ili u najmanju ruku to je put koji vodi širku. Znači, niko za vrijeme poslanika i vjerovjesnika nije obožavao vjerovjesnike i poslanike dok su oni bili živi, dok su bili prisutni. Nije se to desilo. Iako bi se desilo to, ili bar nagovještaj toga, onda bi to poslanici i vjerovjesnici sprječavali. A pogledajmo kada su poslanici i vjerovjesnici odsutni, to jeste kada su preselili, šta se dešava, kako se mijenja Allahu subhanahu wa ta'ala vjera. Znači, ovakvi postupci vode ka širku. Isto se odnosi kada se oni dozivaju i mole kada su odsutni. Sve to znači povod širka ili put, jasni put ka širku. A kaže na kraju šejhul Islam Tejmije ovoga citata: "Fa innal ghaibe wal mayyita la yanha 'ani shirk." A oni koji su odsutni, koji su mrtvi, ne mogu da zabranjuju širk. Znači, poslanici i vjerovjesnici su mrtvi i oni ne mogu to da zabranjuju. A dok su bili živi, oni su to zabranjivali. I sve ove novotarije koje su nastale poslije
u smislu odlaska na njihove kaburove, upućivanje, dove i tako dalje, nastale su posle njihove smrti, nisu se dešavale tokom njihovoga života, zato što su oni to zabranjivali dok su bili živi. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije, ovi šejtanski halovi ili okolnosti, događaja i stanja su se pojavila, a povod za njih su nevjerstvo, griješenje, nepokornost. Pa kada ojača iman, kada ojača iman i kada ojača takvaluk, pazite ovo dobro, kada ojača iman i takvaluk i tevhid, i kada se pojavi nur furkana, to jeste razlikovanja istine od neistine i imana, onda se također pojave i manifestuju tragovi i posljedice vjerovjesništva i poslanstva. Kada se to desi, onda se umanje ovi šejtanski halovi, njih nestane. Znači, što je više nura, nurul hidaje, nura upute i svjetlosti među ljudima, onda i šejtanski halovi stanja, okolnosti, događaji i ova čudesa i nadnaravnosti slabi. A što je manje nura među ljudima, što je manje islama, onda također oni jačaju. Kada se kaže pojave kufr, nevjerstvo, širk, griješenje, nepokornost, onda i šejtanski halovi ojačaju. Šejtanski halovi kod mušrika koji nisu ušli u islam, kaže šejhul islam Ibn Tejmije, su veći i jači. Dešava se, a vi znate, kod budista i kod ostalih, da stvarno imaju nadnaravnosti kod sebe. Kaže, dešava se da neki od njih lete u zraku, da hodaju po vodi i da govore o stvarima koje su za nas gajb. A te stvari su stvari kada se, znači, ispita istina. Kaže, oni koji su ušli u islam, a nisu realizirali tevhid, ispovjedanje jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala i slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ujedno su dozivali odsutne svoje šejhove, tražili od njih pomoć, također i oni imaju šejtanske halove, shodno, znači, tome koliko je šejtan sa njima zadovoljan. Što su više udaljeniji od islama, sve više i šejtanskih halova, to jeste stanja okolnosti. Što su udaljeniji od islama, bez obzira što se deklarišu i što kažu da ispovijedaju islam, sve što su, znači, udaljeniji od islama, više imaju šejtanskih halova. Sve što više dozivaju druge mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, sve što više druge šejhove, takozvane tarikatske šejhove, odsutne šejhove dozivaju, sve više takvih halova. Kaže, ovakvi traže pomoć od mrtvih i od vjerovjesnika i dobrih ljudi i šejhova i od ehlul bejta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, cilj jednog od njih ili svakog od njih jeste da mu se nešto desi. Da se nešto desi kad ovakve poziva. Ili da im se nešto ispriča, nešto da čuju. I oni to smatraju da je to keramet i da je to ta nadnaravnost. Neki kažu čak da je to mođiza. Zato što su oni uradili ovako djelo i zato što su tražili pomoć od mrtvih, od vjerovjesnika. Kaže, ima ovakvih koji dođu na kabor svoga šeha, kojeg Allahu subhanahu wa ta'ala pripisuju, i samo od tog šeha traže pomoć mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, pa im se kaže iz vazduha odozgo spusti hrana, ili im se spusti kakva nafaka, ili kaže oružje koje su tražili, ili bilo šta drugo što zatraže. Pa oni smatraju da je to keramet koji je došao putem njihovoga šeha. A u stvari sve je to od šeitana, i to je jedan od najvećih razloga i povoda zbog kojih su se
obožavali kumiri, odnosno kipovi. Vi znate da u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u predislamskom periodu da su obožavani kipovi i da ima mnoštvo svjedočenja ashaba radijallahu anhum da su se čuli nekakvi glasovi, da su čak džini stanovali u tim kipovima i da su se čuli glasovi i tako dalje, i to je jasan znak da se to može desiti i u budućim generacijama koje postupaju isto kao što su postupali oni ljudi prije islama i u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je od toga odvraćao. Isto se znači može desiti na kaburu, jer kabur može biti uzet za kip mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno onaj koji je makbur, odnosno koji je ukopan u tom kaburu. I kaže, to je danas razlog koji je doveo one koji obožavaju kaburove danas, znači u današnjem vremenu, kaže šejh Al-Fauzan, to je povod ili razlog koji ljude u današnjem vremenu koji obožavaju kabure doveo u veliki širk. Zato što su ih šejtani zaveli. Bilo se radi o ljudskim šejtanima ili džinskim šejtanima. Sa svom ovom šejtanskom propagandom. Wala hawla wala kuvvete illa billahi l'aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulna Muhammed. Hvala alihi o sahbihi ajma'in. Da se Allah subhanahu wa ta'ala nagradi. Sljedeći put ćemo govoriti. Ponovit ćemo malo teme. Dodirnit ćemo se neke stvari koje su bile prije pojašnjene, a to je propis o traženju izvjesnih stvari od drugih ljudi. Znači, zamoliti nekoga drugoga za određenu stvar mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, govorit ćemo o propisu koji nam detaljno pojašnjava ovo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.